Od svih projekata na kojima surađujemo, izdvojila bih projekt Naša baština, naša inspiracija, gdje konzervatorski odjel u Šibeniku daje baš posebno preporuke za spomenike koje bi trebalo obnoviti. Tvrđava kulture ih usvoji, izaberemo tri projekta za koja glasaju klub prijatelja tvrđava. Također, tu su projekti zajednički sa tvrđavom kulture, koja je jedan generatora razvoja kulturnog života u Šibeniku, s kojim imamo jako dobru suradnju. Čak smo pomagali organizaciju nekih događanja na samim tvrđavama, tako da je naša suradnja izuzetno, izuzetno dobra i ide u jednom dobrom smjeru i raste. Sa tvrđavom kulture zapravo svi vodiči, pa tako i udruga turističkih vodiča Mihovil, surađuju od samoga početka. Dakle, od kad su tvrđave otvorene, prvenstveno tvrđava Mihovil, nakon toga i Barone, bili smo uključeni odmah u predstavljanje što se radi, kako se radi, u predstavljanje čitavih sadržaja i ono s čime smo mi zapravo oduševljeni, što ta suradnja zapravo traje konstantno, zapravo sve više i više se družimo, surađujemo na jako puno projekata. Da, isto tako na različitim radionicama se nalazimo, dosta ovako imaju jedan mladi tim, energičan, entuzijastičan. Razmjenjujemo ideje, konstruktivne, tako da evo to bi nekako navela kao najljepši dio naše suradnje. Turistička zajednica grada Šibenika je partner u projektu Svetog Ivana, tako da mi praktički jedva čekamo da se to tvrđava stavi u funkciju, koja je stvarno velebna, sa puno sadržaja i koja će značajno pridonijeti kompletnoj kulturnoj ponudi grada Šibenika. A kuća Arsen, pogotovo, mislim, Šibenik je deficitaran što se tiče zatvorenih prostora za organizaciju kako kulturnih događanja, tako i raznih seminara i kongresa. Mislim da je dobro što je naslonjen na jedan hotel, tako da će nam to značajno pridonijeti u našoj budućoj ponudi grada Šibenika.